Opasne materije su sastavni deo tehnički visoko razvijenog industrijskog društva i sve aktivnosti sa njima predstavljaju izazov u organizacionom i tehničko-tehnološkom smislu. Ova oblast dobija na sve većem značaju jer se na globalnom nivou posvećuje pažnja zaštiti životne sredine. Čulo se na prvom naučno-stručnom skupu pod nazivom Bezbedan transport, skladištenje i rukovanje opasnim materijama, održanom u fudbalskom centru Srbije u Staroj Pazovi. Standardi i zahtevi koji se postavljaju pred transport opasne robe, infrastruktura i oprema koje moraju da ispune, prevazilaze standarde i zahteve koji se postavljaju pred druge robe i iz tog razloga ovo je jedna od oblasti koja je normativno najuređenija kako na međunarodnom, tako i na nacionalnom nivou. Privredna komora Vojvodine je sa grupacijom za transport opasne robe, a uz podršku Ministarstva saobraćaja i naučno-obrazovnim institucijama, organizovala ovaj skup u cilju sagledavanja situacije, edukacije i smanjenja rizika u transportu opasne robe u drumskom, železničkom i vodnom saobraćaju. Ovakvi skupovi nam služe da se mi razmenimo mišljenje, da čujemo neke izmene ili dopune u zakonskoj regulativi iz ove oblasti i naravno da prosto se i mi upoznamo i da raširimo naše kontakte i da možda pričamo o tim nekim problematikama kojima se mi nalazimo i da razmenimo u toj oblasti mišljenje. Skup je okupio oko 130 učesnika koji se bave transportom opasne robe i povezanim logističkim aktivnostima, stručne radnike, predstavnike naučno-obrazovnih i nadležnih institucija i privrednike iz cele zemlje i regiona.